Dobar dan narode, kao što vidite, sa vama je opet ja opet gađam zombije. Očistio sam sljedeći nivo. Ola, padaju sa neba čovječe. Ola ih ima. Češli. Da kupimo još malo metaka. Nem para. Očišćeno. Idemo dalje. Drugo. Šta neće, šta se dešava ovo? Nije ponovo. Požurio.
Nema, ima ih još. O, pada opet sa neba, čovječe. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove igrice. Ako vam se svidio video, lajkujte ga i subskrajbujte se na moj kanal. Ovo je bio neznani youtuber. Ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem klipu.